Pored izgradnje novog, u Inđiji je počela i dogradnja postojećeg objekta Neven sa dva boravka za decu. Objekat je namenski građen i bit će prilagođen mališanima različitog uzrasta, a to će u mnogome olakšati roditeljima koji čekaju na upis dece. Pa znači mnogo, naravno. Planiramo možda za godinu dana, otprilike. Da. U međuvremenu će biti dograđen vrtić Neven. Da, tako smo čuli, da. Grubi radovi su završeni, nastavak zavisi od vremenskih prilika, ali sve se realizuje po planu, kaže načelnik opštinskog odeljenja za privredu i investicije opštine Inđija. Radovi su otpočeli, da kažem, krajem prethodne godine. Završeni su grubi radovi, dakle izidani su ta dva boravka koja su bila ugovorena i ostali delovi. Dakle, čekaju se vremenske prilike, obzirom da izlivena je ploča, mora da se sačeka da se izvrši zrenje betona da bi se moglo nastaviti, jer sledeći radovi koji se očekuju su instalaterski i malterisanje. Očekivanja su da Inđija ove godine ukine listu čekanja na upis dece u predškolsku ustanovu Boško Buha.